Znači, oblast koju radimo u okviru našeg predmeta jeste dinamika krutog tijela. I kao što vidite, dinamiku krutog tijela izučavamo u nastavku dinamike materijalnog sistema. Jer kruto tijelo nije ništa drugo nego, da kažemo, poseban slučaj materijalnog sistema. Onaj kontinuirani materijalni sistem gdje je materija kontinuirano, znači raspoređena unutar neke zapremine, a kruto tijelo podrazumijeva da međusobna rastojanja između pojedinih tačaka datog kontinuuma se ne mijenjaju pod djelovanjem spoljašnjih sila. Znači, praktično ona naša idealizacija realnog materijalnog tijela gdje smatramo da nema promjene između rastojanja, odnosno nema promjene rastojanja između pojedinih tačaka i onda to dato materijalno tijelo smatramo krutnim tijelom. Slično kao i ovim prethodnim, da kažemo, problemima dinamike koje smo prethodno spominjali, i u ovom slučaju se problemi dinamike krutog tijela u stvari svode na ona dva osnovna zadatka. Ako je poznato kretanje, odrediti sile koje dejstvuju na kruto tijelo, ili ako su poznate sile koje dejstvuju na kruto tijelo, odrediti zakone kretanja. Slično kao što smo u kinematici, da vas podsjetim, podijelili kretanja tijela ili na neki način definisali kretanja tijela na način da smo ih razložili na translatorno kretanje, obrtanje oko nepokretne ose, kao da kažemo dva najosnovnija tipa kretanja, a sve ostale tipove kretanja izveli iz ta dva osnovna, tako ćemo i u dinamici krutog tijela. Znači, proučiti dinamiku translatornog, rotacionog kretanja, ravnog kretanja i onog opšteg prostornog kretanja tijela. Znači, imat ćemo ovakvu podjelu. Dinamika translatornog dinamika rotacionog kretanja i dinamika opšteg, odnosno prostornog kretanja u okviru koje ćemo praktično definisati i sferno kretanje. Evo, namjerno navodim na ovaj način, znači redoslijed definisanja kretanja tijela, da bi uočili da smo upravo kao prva dva naveli ova dva osnovna kretanja, translatorno i rotaciono kretanje. A potom je li i ravno kretanje. Znamo iz kinematike da je ravno kretanje takvo kretanje koje možemo razložiti na onu translaciju pola u ravni i rotaciju tijela oko ose koja prolazi kroz taj pol, znači translacija i rotacija, kao i opšte kretanje, znači ono opšte prostorno kretanje koje smo razložili na opet translaciju pola za koji smo vezali takozvani pokretni koordinatni sistem, znači sistem koji se kreće zajedno sa tijelom, a onda izučili još i rotaciju tijela oko datog pokretnog pola, znači kao primjer opšte kretanja. Osim toga, hajte da učimo da pri rotacionom kretanju sve putanje tačaka, odnosno putanja tačke pri rotacionom kretanju tijela nije ništa drugo nego kružnica. Je li tako? I pri rotaciji oko nepokretne ose ta kružnica u stvari leži u jednoj ravni. Putanja tačke stalno ostaju u jednoj ravni kretanja. Pa ćemo naići u nekoj literaturi, znači kod nekih autora, i da je ova dinamika rotacionog kretanja u stvari izučena u okviru dinamike kretanja tijela u ravni.
Znači, putanja tačke sve vrijeme kretanja ostaju u jednoj ravni, pa je i ovo rotaciono kretanje na neki način pridruženo analizi kretanja tijela u ravni. Tako da u principu izučavamo translaciju, kretanje tijela u ravni i onda kao najkompleksniji slučaj opšte kretanje tijela ili kretanje tijela u prostoru. Pa hajmo redom. Znači, dinamika translatornog kretanja. A ipak prije no što započnemo sa ovom dinamikom translatornog kretanja, samo da još jednu napomenu dam, a to je da smo u okviru ove prethodne oblasti dinamike materijalnog sistema, rekli smo kruto tijelo je samo specijalni slučaj ali materijalnog sistema, izučili opšte zakone dinamike materijalnog sistema, koji u principu važe i za izučavanje dinamike krutog tijela. Pri čemu se, možemo reći, dinamika krutog tijela bazira na ona osnovna dva zakona dinamike materijalnog sistema, to su zakon količine kretanja i zakon momenta količine kretanja. Znači, zakon količine kretanja ili drugačije interpretiran zakon kretanja centra inercije ili središta masa materijalnog sistema kojim ćemo pisati ovo translatorno kretanje, zakon momenta količine kretanja kojim ćemo pisati rotaciono kretanje, a onda objedinjavanje ta dva zakona opisati dinamiku i ravnog i opšte kretanja. Znači, osnovna dva zakona dinamike krutog tijela su upravo zakon količine kretanja i zakon momenta količine kretanja. Evo sada započnemo, znači, sa translatornim kretanjem krutog tijela i opet ono podsjećanje na kinematiku. Pa kakvo je to translatorno kretanje? Šta smo rekli? Šta je osnovna karakteristika? Sve tačke tijela kreću se na isti način. Šta to znači? Opisuju istovjetne putanje i imaju, jel tako, iste vektore brzina i ubrzanja. Šta to onda dalje u nastavku znači? Da možemo zanemariti dimenzije, jel tako, samog tijela pri njegovom kretanju, ukupnu masu koncentrisati u jednu tačku, proučiti kretanje te jedne tačke na koju dejstvuje glavni vektor spoljašnjih sila koji dejstvuje i na dato kruto tijelo. Pa samim tim, znači, ako masu tijela koncentrišemo konkretno u težište krutog tijela, jer smo rekli središte masa, odnosno centar inercije, kada je u pitanju kruto tijelo, nije ništa drugo nego težište tijela. Hajmo i to da navedemo. Težište krutog tijela, centar inercije ili, kako smo rekli, središte masa. Znači, u težište tijela možemo koncentrisati ukupnu masu tijela i proučiti kretanje te tačke pod djelovanjem glavnog vektora spoljašnjih sila. Pa je diferencijalna jednačina kretanja upravo ova jednačina. Znači, masa tijela puta ubrzanje težišta, evo da ga označimo ovako, treba da bude jednak glavnom vektoru spoljašnjih sila koje dejstvuje na naše kruto tijelo. A projekcije ove vektorske jednačine u stvari se svode na sistem od tri diferencijalne jednačine koje upravo predstavljaju diferencijalne jednačine translatornog kretanja krutog tijela. Ovako, znači, diferencijalne jednačine translatornog kretanja krutog tijela. Iskoristili smo zakon kretanja središta masa, odnosno, rekao smo, težišta našeg krutog tijela. M je masa ukupnog tijela, R sa dvije tačke S, ništa drugo nego ubrzanje težišta.
I u principu kretanje tijela svodimo na kretanje materijalne tačke. Znači tačka sa pridruženom masom na koju dejstvuje glavni vektor spoljašnjih sila. Idemo na sljedeći tip kretanja, to je dinamika rotacionog kretanja. Dinamika rotacionog kretanja krutog tijela. Pa hajmo ovako da prikažemo neko kruto tijelo koje rotira oko ose. Evo, označit ćemo je sa AA. Naznačit ćemo oslonce, odnosno ležišta ove obrtne ose i uočiti elementarnu masu dm na nekom rastojanju u odnosu na obrtnu osu koje za ovu masu iznosi r. Znači, elementarna masa dm koja je na nekom rastojanju r, pri čemu su kinematske karakteristike rotacije ovog našeg tijela ugaona brzina omega i u opštem slučaju imamo i ugaono ubrzanje epsilon. Ova naša tačka pri rotaciji tijela opisuje kružnu putanju. Znači, tačka opisuje kružnu putanju, pri čemu vektor brzine ove naše elementarne mase, znamo da je tangenta, odnosno ima pravac tangente na ovu kružnu putanju, odnosno vektor je okomit na ovaj pravac poluprečnika r. A uzet ćemo da na našu elementarnu masu dejstvuje neka elementarna spoljašnja sila dfs. Brzina ove naše elementarne mase pri rotaciji, to nam je poznato, rastojanje tačke od obrtne ose puta ugaona brzina. A kinetički moment u odnosu na obrtnu osu A ove naše elementarne mase, znači kinetički moment elementarne mase ili moment količine kretanja će biti, znači, znamo šta je definicija momenta količine kretanja u odnosu na tačku, pa neka to bude ova ovdje tačka O, gdje poluprečnik u principu probija ovu obrtnu osu. Znamo da će kinetički moment, zbog ova dva vektora položaja, vektora brzine koji leže u ravni kružne putanje, a koja je okomita na osu, znači vektor kinetičkog momenta leži upravo na osi i ima intenzitet krak R puta količina kretanja ove naše elementarne mase, pri čemu je količina kretanja brzina puta masa, znači V puta dm. I s obzirom na to kolika nam je brzina tačke, ako je ovdje uvrstimo, imat ćemo da je kinetički moment ove naše elementarne mase u stvari r kvadrat omega dm, s obzirom na veličinu brzine. Ako je ovo kinetički moment djelića mase ovog našeg krutog tijela, a onda će kinetički moment ukupnog tijela biti integral, znači izveden po svim ovim našim elementarnim masama, odnosno po ukupnoj zapremini tijela, tražimo znači integral r kvadrat omega dm, pri čemu omega kao kinematska karakteristika kretanja, jel tako, važi za sve tačke tijela, ide ispred integrala, a ono što integralimo je r kvadrat dm. Pa se sad ponovo prisjetimo naše lekcije geometrije masa, gdje smo definisali da je mjera inercije tijela pri rotacionom kretanju, šta ono, kako smo je nazvali,
ne masa, nego moment inercije. Znači, uzimamo u obzir raspored mase i ovaj integral nije ništa drugo nego moment inercije tijela u odnosu na obrtnu osu A. Prema tome, kinetički moment krutog tijela koje rotira oko nepokretne ose, evo čemu je jednak. Znači, LA, kinetički moment ili moment količine kretanja. Moment količine kretanja, evo u zagradi kinetički moment krutog tijela koje rotira oko nepokretne ose A. I mi smo ovaj izraz za kinetički moment, prisjetite se, koristili u zadatku koji smo radili na našem prethodnom terminu vježbi. Znači, onaj zadatak gdje smo imali kružnu ploču sa urezanim žlijebom i onom oprugom koja je praktično vezala kuglicu i koja se kretila unutar tog žlijeba. Znači, ploča koja rotira oko nepokretne ose, računali smo kinetički moment ploče upravo ovim ovdje izrazom. A sama veličina i A, ajte da zabilježite i to, moment inercije tijela u odnosu na obrtnu osu A. Ovako da naznačimo AA. I sad kad imamo kinetički moment tijela, zakon koji opisuje, znači, rotaciono kretanje, rekli smo već, je zakon o promjeni kinetičkog momenta i koji kaže da će prvi izvod po vremenu kinetičkog momenta krutog tijela za obrtnu osu A biti upravo jednak momentu spoljašnjih sila računato također u odnosu na ovu našu obrtnu osu A. Znači, deriviramo po vremenu ovaj naš proizvod momenta inercije i ugaone brzine, pri čemu sam moment inercije je za datu obrtnu osu koja je nepokretna, jel, ne mijenja svoj položaj, stalna veličina, znači ne podliježe ovom diferenciranju. Diferenciramo po vremenu samo ugaonu brzinu i izvod po vremenu ugaone brzine je šta? Ništa drugo nego ubrzanje. Ili ako ubrzanje zapišemo kao drugi izvod ugla po vremenu, evo diferencijalne jednačine rotacionog kretanja krutog tijela. Znači, i jedna i druga jednačina, potpuno ravnopravne, samo smo na drugačiji način zabilježili ovu ugaonu karakteristiku, znači ugaonu ubrzanje, gdje je sad odavde, jel tako, očigledno da se radi o diferencijalu, drugom izvodu po vremena, odnosno, da zabilježimo, diferencijalna jednačina rotacionog kretanja tijela. U okviru, znači, ovog rotacionog, odnosno dinamike rotacionog kretanja, hajte još da zabilježimo pa da na jednom mjestu imamo i izraze za rad energiju i, odnosno rad, snagu i kinetičku energiju krutog tijela. Snaga, kinetička energija. Dobro. Kad je u pitanju rad, znači, šta smo rekli, a to smo već spominjali kada smo radili kinetičku energiju materijalnog sistema i Koenigovu teoremu koju smo definisali izraz za kinetičku energiju materijalnog sistema. Znači, u okviru te lekcije rekli smo i da je rad sila
koje dejstvuju pri rotaciji krutog tijela oko nepokretne osi, u stvari ništa drugo nego rad momenta spoljašnjih sila na ugaonom pomjeranju datog krutog tijela. Tako da će elementarni rad biti moment spoljašnjih sila koji vrši rad na elementarnom pomjeranju dφ. A ukupni rad na nekom konačnom pomjeranju tijela od početnog položaja određenog uglu φ0 do nekog konačnog položaja određenim uglom φ je integral ovog našeg elementarnog rada. Znači rad na elementarnom pomjeranju dφ i rad na konačnom pomjeranju od nekog položaja φ0 do nekog položaja φ. Snaga nije ništa drugo nego rad u jedinici vremena, znači dA po dt. Ako pogledamo ovaj naš izraz za elementarni rad, na što će nam se u stvari svesti definicija snage? Znači dA po dt daće da je dφ po dt ništa drugo nego ugaona brzina, pa imamo proizvod momenta spoljašnjih sila za obrtnu osu i ugaone brzine rotacije tijela za datu obrtnu osu. Kinetičku energiju definisali smo za kruto tijelo koje vrši rotaciono kretanje ovom polovinom proizvoda momenta inercije za obrtnu osu i kvadrata ugaone brzine rotacije, tako da je zakon o promjeni kinetičke energije u onoj formi u kojoj smo ga definisali i za materijalni sistem, znači priraštaj kinetičke energije, odnosno razlika kinetičkih energija tijela u nekom konačnom i početnom položaju, treba da bude jednaka radu sila koje dejstvuju na tijelo na datom konačnom pomjeranju. Ajde, možemo navesti jedna polovina i a omega kvadrat minus jedna polovina proizvode momenta inercije i neke početne ugaone brzine, znači ugaone brzine koja odgovara početnom položaju, bit će jednaka ukupnom radu sila na datom konačnom pomjeranju. Evo, znači, tog opšteg izraza i za zakon o promjeni kinetičke energije. I nakon translacije, rotacije, hajmo i na ravno kretanje, pa da objedinimo ova dva zakona. Znači, dinamika ravnog kretanja evo opet malo podsjećanje na kinematiku. Šta smo rekli? Kad tijelo izvodi ravno kretanje? Ili koje je to ravno kretanje krutog tijela? Znači, ukoliko se tijelo kreće na način da sve tačke tijela ostaju paralelne nekoj referentnoj ravnini, pa smo to bili prethodno pokazali nekom horizontalnom ravninom pi, a onda simbolično pokazali da ovaj presjek, šrafirani presjek tijela, sve vrijeme kretanja ostaje paralela našoj referentnoj ravni pi. Znači, u tom slučaju rekli smo da brzine i ubrzanja kao vektori leže također u datoj šrafiranoj ravni tijela, pa je dovoljno izučiti kretanje ove ravne figure kao reprezenta, znači, ukupnog tijela, pri čemu smo kretanje ravne figure upravo izučili u ravni x, y, koja je referent na ovoj paralelnoj ravnini. Kada je u pitanju dinamika kretanja, ravnog kretanja krutog tijela, hajmo još malo da proširimo ovu definiciju na način da
definišem u stvari dva uslova koja trebaju biti ispunjena da bi tijelo vršilo ravno kretanje. Znači, uslovi da bi tijelo vršilo ravno kretanje. Pa prvi uslov je taj da tijelo posjeduje ravan materijalne simetrije. Znači, tijelo posjeduje ravan materijalne simetrije. Šta bi to značilo sa stanovišta one geometrije masa? Da, u principu, svaka osa koja probija tu ravan materijalne simetrije, u smislu svaka osa koja je okomita na datu ravan materijalne simetrije, ujedno predstavlja glavnu osu inercije toga tijela. Znači, koliko postoji ravan materijalne simetrije, svaka osa koja je okomita na tu ravan je glavna osa inercije datoga tijela. Drugi uslov odnosi se na sile koje dejstvuju na tijelo. E sad, kakve trebaju biti te spoljašnje sile? F1, F2 i tako dalje za naš sistem sila Fi, pa da takav sistem sila koje dejstvuje na tijelo proizvede da se tijelo kreće ravno. Znači, da imamo ovu definiciju ravnog kretanja. Znači, važno je da pri redukciji ovih sila na proizvoljnu tačku date ravne materijalne simetrije, iako ovdje ja nisam nacrtala ravan materijalne simetrije, odnosno nisam nacrtala tijelo koje to zadovoljava, ali smo definisali uslov, naveli smo ga. Znači, pri redukciji svih sila koje dejstvuju na tijelo, šta ono dobijamo kao rezultat redukcije sistema sila, i to opšteg sistema sila na tačku. Sjećate se statike. Dobijamo veličinu koju zovemo glavni vektor sila i veličinu koju zovemo glavni moment, je li tako, sila u odnosu na izabranu referentnu tačku. Znači, redukcijom spoljašnjeg sistema sila na izabranu tačku ravne materijalne simetrije moramo dobiti glavni vektor koji upravo leži u ravni materijalne simetrije. Znači, redukcijom sila, odnosno sistema sila koje dejstvuju na tijelo, na tačku u ravni materijalne simetrije, dobijamo vektor, i to glavni vektor, i sad je upravo uslov po ovom vektoru. On treba da leži u ravni materijalne simetrije. Znači, redukcijom sila dobijemo glavni vektor koji treba da leži u ravni materijalne simetrije tijela. Znači, glavni vektor spoljašnjih sila treba da leži u ravni materijalne simetrije, a ova druga veličina, šta smo rekli, kako je zovemo drugu veličinu koju dobijamo redukcijom opšteg sistema sila na tačku, glavni moment, je li tako, inercije. Znači, glavni moment, odnosno ne glavni moment inercije, nego glavni moment sila. Glavni moment sila treba da bude kakav? Znači, taj naš glavni moment, evo ja ću sad simbolično prikazati, upravo treba da leži na osi, odnosno ima pravac koji je okomit na praktično ravan materijalne simetrije. Glavni moment sila treba da bude okomit, govorimo naravno o vektorskoj veličini, pa zato je glavni moment,
Jeste, glavni moment sila treba da bude okomit na ravan materijalne simetrije. Evo, znači glavni moment ili simbolično da ga prikažemo ovom našom strelicom, jeli, rotacije u datoj ravni. Znači, pod ovim uslovima, odnosno ukoliko je sistem spoljašnjih sila koji dejstvuju na kruto tijelo takav da ispunjava dati uslov, u tom slučaju naše kruto tijelo izvodit će, znači, ravno kretanje. I sad, nakon što smo definisali ove uslove, hajmo da vidimo kako ćemo izvesti jednačine ravnog kretanja krutog tijela. Evo i u ovom slučaju izdvajamo u stvari ravninu koja je reprezent našeg krutog tijela i koja se kreće u ovoj nepokretnoj Descartovoj ravni xoy. I uočit ćemo i u ovom slučaju elementarnu masu, znači elementarnu masu tijela, pri čemu ćemo samo kretanje tijela definisati na način kao i kinematici. Znači, uočit ćemo neku tačku A ove naše ravnine, čiji je položaj, a i kretanje određeno koordinatama xa i ya. To je ona translacija pola u ravni. A sad ovoj translatornoj komponenti kretanja pridodajemo i rotacionu komponentu kretanja, pri čemu taj ugao, jeli, rotacije tijela, odnosno konkretno ove naše elementarne mase, položaj elementarne mase u odnosu na pol A, određujemo ovim uglom rotacije fi. Znači, naše tri koordinate koje određuju položaj tijela, xy koordinata tačke A i ugao rotacije samog tijela u odnosu na osu koja prolazi kroz tačku A, koja je okomita na datu ravninu. Hajmo sada pokažemo da možemo položaj ove naše elementarne mase u odnosu na tačku A definisati ovim relativnim koordinatama ksi i eta, pri čemu je svaka od ovih u stvari koordinata određena, ako uzmemo da je rastojanje naše elementarne mase od tačke A neko rastojanje r, znači ove koordinate su određene projekcijama i to r kosinus fi i r sinus fi. Znači ove dvije relativne koordinate mase, evo kako smo ih dali. I uzet ćemo da na ovu našu elementarnu masu dejstvuje elementarna sila, evo i sile, df, tako da silu također možemo razložiti na ove naše dvije koordinatne ose, znači x i y pravac. Hajmo sada napišemo koordinate ove naše elementarne mase. Koordinate elementarne mase dm, a u funkciji ovih, da kažemo, jednačina kretanja tijela, odnosno generalisanih koordinata,
koordinata tačke A i ugla fi. Šta će nam biti x koordinata ove naše elementarne mase? Pa zbir iz xa i xi ili xa, kako smo navili, r kosinus fi. A y? Znači, y koordinata elementarne mase yA plus eta, odnosno yA plus r sinus fi. Pa hajmo sad da vidimo šta su prvi i drugi izvod praktično ovih koordinata naše elementarne mase. Znači, deriviramo dva put po vremenu. Evo, najprije prvi izvod imamo, znači, s desne strane jednakosti, izvod koordinate tačke A plus ugao fi je promjeljiva, je li tako, funkcija vremena, pa ćemo ovaj kosinus fi smatrati kao složenim uglom kosinus od fi od t, pa će izvod biti izvod kosinusa, je li, minus sinus i još puta fi sa tačkom, znači d fi po dt. A ovo možemo u stvari zabilježiti kao xa sa tačkom. R sinus fi je ova naša koordinata eta, kako smo naveli. Znači, minus eta puta fi sa tačkom. Y komponenta brzine, odnosno prvi izvod y koordinate, elementarne mase ya plus r kosinus fi, fi sa tačkom, a r kosinus fi smo na skici zabilježili kao ksi, pa imamo ya plus ksi puta fi sa tačkom. I hajmo sad drugi izvod, znači deriviramo po vremenu ove ovdje funkcije koje imamo, pa će x sa dvije tačke, u stvari ovaj prvi zapis koji smo naveli, njega ćemo zbog upravo toga što imamo proizvod, je li tako, dvije funkcije, sinus fi i kosinus fi puta fi sa tačkom. Imaćemo da je ovo xa sa dvije tačke minus r, pa sad imamo, je li, proizvod dvije funkcije. Obratite pažnju, znači sinus fi puta fi sa tačkom. Pa će izvod najprije biti izvod sinusa kosinus fi puta fi sa tačkom množeno sa ovih fi sa tačkom je fi sa tačkom kvadrat. A onda imamo izvod po fi sa tačkom, pa će to biti minus r sinus fi, a izvod od fi sa tačkom je fi sa dvije tačke. Znači, izvod po sinusu i izvod po ovom našem izvodu ugla. Isto to za y, hajmo da uradimo. Znači, ya, izvod kosinusa minus sinus, fi sa tačkom kvadrat, a onda još izvod od fi s tačkom, evo ga, fi sa dvije tačke. Pa se vratimo još jednom ova dva izraza da uvrstimo ove relativne koordinate x i eta. Znači, imat ćemo za x komponentu ubrzanja xa minus, šta nam je sa kosinusom, da vidimo, xi, minus, znači, xi, fi s tačkom kvadrat i minus eta fi sa dvije tačke. U drugoj jednačini ya minus eta fi s tačkom kvadrat plus ksi fi sa dvije tačke. Evo ubrzanja. Znači, ubrzanja naše elementarne mase. Pošli smo od koordinata, prvi i drugi izvod. Ako su ovo ubrzanja, kako će onda glasiti diferencijalne jednačine kretanja ove naše elementarne mase? Masa puta ubrzanje jednako sili, je li tako, koja dejstvuje na masu, pa imamo x dvije tačke dm jednako dfx i y sa dvije tačke dm jednako dfy. A uz ove dvije jednačine, čim će biti praktično, ako smo na ovaj način definisali elementarne sile koje dejstvuju na ovu našu, jel tako, elementarnu masu, ove dvije sile, koliki će biti moment ovih sila u odnosu na našu referentnu tačku A? Znači, koliki je moment, ukupni moment koji proizvodi ova naša sila df razložena na x i y komponentu u odnosu na tačku A? Pa ćemo njega u stvari označiti kao taj naš
elementarni moment u odnosu na tačku A. A sad ću se vratiti ovako na lijevu stranu jednačine pa da imamo logičan slijed ovog našeg zapisa. Sila puta krak. Koliki je krak y komponente dfy u odnosu na tačku A? Ništa drugo nego, je li tako, ovo naše rastojanje ksi pravac sile i najkraće rastojanje, znači pravac sile i najkraće rastojanje datog pravca sile u odnosu na datu tačku ili osu koja prolazi kroz tačku. Pa šta smo rekli? Znači dfy puta ksi, a druga komponenta sile, očigledno, proizvodi moment koji je negativnog, jel tako, matematičnog znaka, smjer kazaljke na satu, za razliku od dfy koji ima onaj suprotan smjer kazaljke na satu, znači minus dfx puta krak eta. Pa ćemo ovdje navesti, znači minus dfx i imamo krak eta. Ovo se odnosi na našu elementarnu masu. A za ukupno tijelo šta treba da uradimo? Da praktično izintegralimo ove naše izraze. Pa će fx biti ništa drugo, znači ukupna sila koja dejstvuje na tijelo, integral elementarne sile ili sile koja dejstvuje na elementarnu masu, će biti integral od x dvije tačke dm. A sad uzmimo obzir kako smo zabilježili kolika nam je ova komponenta ubrzanja. Znači, bukvalno imamo integral od xa dm minus integral od ksi fi s tačkom kvadrat dm i minus eta puta fi s dvije tačke dm. Znači, integralimo proizvode ove tri komponente ove zbira sa dm i dobijamo jednačinu koju smo naveli. Evo y komponente sile. Isto, znači to uradimo i za y komponentu. Y sa dvije tačke dm, pa imamo integral od y a dm, pa minus eta fi s tačkom kvadrat i plus ksi fi s dvije tačke dm. A ukupan moment u odnosu na tačku A jeste integral elementarnog momenta. Pa kako ćemo njega zabilježiti? Znači integral proizvoda sile i još pomnoženog sa koordinatom x. Koja nam je prva sila? Dfy. Znači, bukvalno ova izraz, samo još hajmo podebljati, jel tako, sa koordinatom x. Pa ćemo dobiti y a ksi dm. Množimo. Znači, množimo. Nemojte me bukvalno shvatiti, jel? Znači, izraz za silu koju ćemo pomnožiti svaki član sa ovim ovdje, jel, umnoškom ksi. Minus eta ksi fi s tačkom kvadrat dm plus integral ksi kvadrat fi s dvije tačke dm. Znači, to je prvi član koji figuriše u momentu. A što sad radimo? Minus x komponenta sile je pomnožena sa etom. Pa hajmo iskoristiti ovu gornju jednačinu. Vodimo računa da oduzimamo. Pa imamo minus integral xa. Rekli smo, množimo sa eta dm. Pa minus prelazi u plus ksi eta fi s tačkom kvadrat dm i posljednji član je minus i on prelazi u plus eta kvadrat fi s dvije tačke dm. E, ovo naše tijelo ima težište. Evo sad da se vratimo na samu skicu i naznačimo tačku S kao težište tijela, a onda da prokomentarišemo ove naše izraze kako smo ih naveli. Ipak i prije samog komentarisanja morat ćemo malo ih i drugačije zapisati na način da ćemo u prvoj jednačini
Šta nam je XA sa dvije tačke? Pa ubrzanje konkretne tačke, je li tako? Konkretna tačka koja ima X komponentu ubrzanja, tako da tu komponentu ubrzanja možemo staviti i ispred zagrade. U drugom članu nema šta, znači možemo ovu ugaonu brzinu pa na kvadrat staviti u stvari ne ispred zagrade nego ispred integrala, fi s tačkom ispred integrala, a pod integralom ksi dm ostaje. I u trećem članu fi sa dvije tačke, a pod integralom imamo eta dm. U drugoj jednačini za y komponentu sile ćemo sad y komponentu ubrzanja tačke A ispred integrala izvući i u naredna dva člana ove kinematske karakteristike. Plus, znači, fi s dvije tačke i ovdje imamo ksi dm. I u trećoj jednačini za moment sila u odnosu na tačku A imat ćemo y a integral od ksi dm. Obratimo pažnju, evo da ne pišemo bez potrebe, minus plus potpuno, je li tako, isti član, ksi eta fi s tačkom kvadrat dm, pa je očigledno, je li tako, da ćemo ova dva člana eliminisati iz izraza. Pa onda ovdje imamo, pogledajmo i ovo što imamo. Ajde, najprije ćemo zapisati ovih minus xa integral od eta dm, a onda obratiti jeli pažnju, sad ću ih zaokružiti, na ova dva člana. Šta im je zajedničko? Definitivno, je li tako, fi s tačkom koje može ispred integrala, znači plus fi sa dvije tačke, a pod integralom ćemo ostaviti ksi kvadrat eta kvadrat što množi dm. Znači ova dva člana možemo praktično grupisati u jedan. Fi sa dvije tačke ispred, a onda ova dva integrala napisati kao zbir njihovih podintegralnih funkcija. I sljedeće što hoćemo da uradimo jest, a šta sad ako umjesto naše tačke A, koja je potpuno proizvoljna, izaberemo da tačka A upravo bude težište tijela? Znači, sad ćemo reći, nećemo proizvoljnu tačku A, nego ćemo kao taj neki referentni pol upravo izabrati težište tijela. Znači, u našem daljem praktično diskutovanju ovih jednačina stavljamo da nam je A jednako S. Znači, A jednako S. Ili kao tačku A izaberimo težište tijela S. Znači, ne bilo koju tačku, nego upravo težište. Šta bi to značilo? Da ovim našim izrazima, gdje god stoji A kao veličina, samo ćemo L promijeniti u S, ove komponente ubrzanja. Ali i to da u principu u tom slučaju kad uzmemo težište kao referentnu tačku, kao pol u odnosu na koji određujemo relativni položaj naše elementarne mase, ove veličine pod integralima, znači ova ovdje veličina, ova ovdje veličina nisu ništa drugo nego oni statički momenti praktično ove naše površi kojim definišemo u stvari položaj težišta u odnosu na jeli koordinatni sistem koji bi postavili kroz samo težište. Šta smo određivali? Određivali položaj mase dm u odnosu na tačku A. Kad je tačka A težište, položaj mase m u odnosu je tako na tačku A. A integral nam daje ništa drugo nego definiciju položaja težišta, pa težište u odnosu samo na sebe je tako ima ove statičke momente koji su jednaki nuli. Jer je tačka S težište tijela. A to bi, jel tako, onda u nastavku značilo da će i ova veličina i ova veličina bukvalno ispasti, jel da kažemo, iz ovih naših izraza za sile i moment. Koja nam još u stvari ostaje nedefinisana? Znači i ove veličine će nam otpasti. E, ostaje ovaj ovdje integral. A šta je on?
Ako pogledamo, upravo to dobro znači primjećujete. A šta smo rekli? Šta je integral od r na kvadrat dm? Ništa drugo nego moment inercije računat za osu koja prolazi kroz tu tačku, odnosno u našem slučaju kroz težište s. Znači, moment inercije tijela za osu kroz tačku S, odnosno kroz težište. I evo, konačno dolazimo do jednačina koje kažu šta? Šta su nam ova dva integrala? Integral od dm. Treba li to zabilježiti? Pa ništa drugo, je li tako, nego masa tijela. Pa će naša prva jednačina, fx, biti ništa drugo nego xs puta m. Druga jednačina će biti yS puta m. I treća jednačina, znači momentna jednačina, na što se svodi, fi sa dvije tačke puta, šta smo rekli, iS. Ili, da bih napisali jeli, na način koji smo do sad usvojili kao standardan način zapisivanja, šta smo imali? Masa puta ubrzanje, je li tako, jednako sili. Masa tijela puta ubrzanje težišta jednako je x komponenti sile koja dejstvuje na tijelo. Masa puta y komponenta ubrzanja težišta jednako je y komponenti onog našeg glavnog vektora sila koji dejstvuje na tijelo, a proizvod momenta inercije i ugaonog ubrzanja jednak je momentu sila, ovdje nisam promijenila oznaku, rekli smo tačka A je postala tačka S i ovdje ćemo to navesti. Pogledajmo jednačine. Šta prepoznajete u prve dvije, a šta u ovoj trećoj? Prve dvije su jednačine koje smo na početku časa napisali kao diferencijalne jednačine translatornog kretanja tijela. Masa tijela koncentrisana u težište i težište se kreće kao tačka na koju dejstvuje glavni vektor sila. Šta je treća jednačina? Prethodna analiza kretanja, rotacija, diferencijalna jednačina, ovo je ravno kretanje, ovo je diferencijalna jednačina rotacijona. Znači, diferencijalne jednačine translatornog kretanja a ovo bi bila diferencijalna jednačina rotacionog odnosno sve tri jednačine jel tako da ih sad posmatramo kao sistem predstavljaju diferencijalne jednačine ravnog kretanja krutog tijela. Znači, analizirajući kretanje elementarne mase tijela u ravni, mi smo u principu došli do jednačina koje definišu translatornu i obrtnu komponentu kretanja naše mase, odnosno integraljenjem tih jednačina došli i do ovih, da kažemo, jednačina kretanja tijela kao cjeline. I u principu dobili iste one zakone koje smo i na samom početku ove naše praktično lekcije dinamike krutog tijela i naveli kao osnovne zakone dinamike kretanja tijela. Znači, kretanje centra mase, odnosno težišta kad je tijelo u pitanju i diferencijalna jednačina rotacije ili zakon momenta količine kretanja. Još 2 minute, jel, samo da iz ovih jednačina još izanaliziramo sljedeće. Pa ćemo onda ići na pauzu. Očigledno je li tako, za ovo opšte kretanje tijela u ravni, vidjeli ste na početku kako sam navela da u principu i rotaciju možemo shvatiti kao kretanje, je li tako, tijela u ravni zbog te putanje tačke koja sve vrijeme kretanja ostaje u jednoj ravni. Iz ovih jednačina, da kažemo, opštih kretanja tijela u ravni, mi možemo praktično izvesti i jednačine koje definišu ova, da kažemo, komponentna kretanja. Pa, prvi slučaj, a šta ako, znači šta ako naše tijelo miruje na način da su komponente
kinematske komponente kretanja jednake nuli i tu u smislu i ubrzanja i brzine težišta i ugaone brzine rotacije tijela u odnosu na osu koje prolazi kroz težište. Znači, ukoliko naše tijelo miruje, šta slijedi iz ove tri jednačine? Lijeva strana jednačina očigledno sadrži ove kinematske komponente, oni su nula, pa zaključak je da je xy projekcija glavnog vektora spoljašnjih sila jednaka nuli i da je moment u odnosu na tačku S kao težište tijela tih naših spoljašnjih sila jednak nuli. A šta je ovo gledajući sa statičke tačke gledište? Ništa drugo nego uslovi, jel tako, ravnoteže tijela u ravni, za ravanski sistem sila. Znači, glavni vektor u ravni razlažemo na x i y komponentu i glavni moment, jel, koji je okomit na tu ravan, također je jednak nuli. Uslovi ravnoteže. Uslovi, znači, ravnoteže tijela. Ili, ako uzmemo da nema rotacije tijela, znači da je fi sa dvije tačke jednako nuli, onda će nam, je li tako, očigledno ova naša treća jednačina otpasti, a ostaće samo čista translacija tijela u ravni xy. Znači, govorimo o kretanju u ravni. I u trećem slučaju, je li, ukoliko nemamo translatornih komponenata kretanja, ostaće nam šta? Samo treća jednačina. Znači, ostaće nam treća jednačina. To bi bila čista rotacija tijela koja je opisana jednačinom. Znači, ovom našom trećom jednačinom. Kao što je čista translacija u stvari opisana sa ove dvije jednačine kretanja težišta tijela kao materijalne tačke. Znači, evo, znači iz ovih naših jednačina mi bukvalno izvodimo ova dva prethodna zakona koja smo pokazali kao zakone translatornog i rotacionog kretanja tijela. Evo, znači, vidjet ćemo u nastavku kako ćemo zabilježiti zakon količine kretanja, momenta količine kretanja i zakon kinetičke energije za ravno kretanje krutog tijela. Pri, znači, ravnom kretanju. Kretanju krutog tijela. Naime, zabilježit ćemo ove zakone u onom njihovom konačnom ili integralnom obliku na način da ćemo praktično se vratiti na jednačine kretanja, ravno kretanja, kako smo ih zabilježili. Znači, ovo su bile diferencijalne jednačine ravno kretanja. I posmatrat ćemo, znači, kretanje tijela u nekom konačnom intervalu vremena. Za kretanje u nekom intervalu vremena od t0 do t i integraliti ove naše diferencijalne jednačine kretanja za dati interval vremena. Znači, integralit ćemo diferencijalne jednačine imajući na umu da su komponente ubrzanja težišta tijela kao i ugaonog ubrzanja ništa drugo nego oni prvi izvodi po vremenu brzine. Pa onda integraljanjem u stvari dobijamo da je masa puta komponenta brzine težišta u trenutku vremena t
minus proizvod mase tijela i komponente brzine težišta u početnom trenutku jednak integralu x komponente glavnog vektora sile množenog ovim diferencijalom vremena i kažemo integralimo za dati interval od t0 do t. Znači, ovo bi bila promjena količine kretanja, masa puta brzina u konačnom trenutku t, u početnom trenutku jednako je, šta je ovo sa desne strane? Kako smo ovu veličinu definisali? U dinamici materijalne tačke. Upravo kao impuls sile i to njegova projekcija na pravac osi x. Integral druge jednačine, diferencijalne jednačine kretanja, daće promjenu količine kretanja tijela po pravcu ose y, znači integral od fy dt za dati interval vremena je y komponenta impulsa sile. I treća jednačina daće nam da je zašto pitate? Za y? Ys, znači komponenta brzine težišta i komponenta brzine u početnom trenutku, ys 0. Integral od fy dt je komponenta y komponenta impulsa sile. A u trećoj jednačini, znači ovoj jednačini obrtanja, imamo da će priraštaj kinetičkog momenta pri rotaciji odnosno pri ovoj rotacionoj komponenti kretanja tijela, biti jednak integralu iz proizvoda momenta spoljašnjih sila i diferencijala vremena za ovaj naš interval od t do t0. I ovu veličinu ćemo nazvati impuls momenta. Znači ovo ms je impuls momenta sile, kao što su ove dvije veličine bile impuls sile. Evo, znači, zakona količine kretanja i momenta količine kretanja u integralnom obliku. Zakon količine kretanja krutog tijela i treća jednačina kao zakon momenta količine kretanja krutog tijela u integralnom obliku. I uz ove jednačine hajmo još dodati onaj opšti izraz zakona kinetičke energije, znači priraštaj kinetičke energije pri nekom konačnom pomjeranju, jednak je ukupnom radu koji izvrše sile koje dejstvuju na naš sistem pri datom pomjeranju. A šta smo rekli? Na šta se svodi redukcija sistema sila koji je dejstvovao naše tijelo na onu više ne proizvoljnu tačku, nego težište tijela u datoj ravnini kretanja na glavni vektor sila i glavni moment sila. Pri čemu glavni vektor sila vrši rad, jel tako, na pomiranju hvatišta svoje napadne tačke, kao što i glavni moment sila vrši rad na onom našem ugaonom pomiranju fi. Kinetička energija tijela pri ravnom kretanju, hajmo se prisjetiti, polovina proizvoda mase i brzine. Kad govorimo o sistemu, rekli smo centra inercije ili središta mase, u ovom slučaju težište tijela, evo označit ćemo ga sa S, plus jedna polovina proizvoda momenta inercije za osu koja prolazi kroz težište i kvadrata one naše ugaone brzine ravnog kretanja, evo zabilježit ćemo je kao fi sa tačkom, dok se ukupan rad, znači, svodi na sumu radova. Znači, glavni vektor sila možemo predstaviti i sumom radova sistema sila koje vrše rad na elementarnim pomjeranjima njihovih hvatišta, a onda i prikazati rad momenta spoljašnjih sila na datom ugaonom pomjeranju, pa za više sila, evo je ovdje da navedemo da možemo tražiti sumu takvih momenata na datom ugaonom pomjeranju tijela. Pri čemu za ovu translatornu komponentu pomjeranja
neka imamo neko pomjeranje od M do M0 naše tačke u kojoj dejstvuje data sila F, a ugaono pomjeranje od nekog početnog fi 0 do nekog konačnog položaja. Znači, u principu imamo jednačine koje smo i dosadjeli, već spominjali, nismo rekli ništa novo, osim što smo ih na neki način integrisali u ovu analizu dinamike ravnog kretanja krutog tijela. I evo, znači, za danas ćemo napraviti rez. Ovdje, znači, stajemo.